Kao i svih godina do sad, opština Šid raspisala je konkurs za dodelu sredstava po projektima iz oblasti kulture, znači za 2019. godinu. Uslovi konkursa kao i način konkurisanja je isti kao i prošle godine, a oni koji mogu da konkurišu su svi koji podnesu projekte vezane za kulturu i projekte iz kulture za očuvanje tradicije i kulture naroda ovih prostora. Naravno, svi osim kulturnih ustanova koje su, da tako kažem, državne, znači svi oni ostali koji imaju projekte iz kulture narednih 15 dana po ovom konkursu mogu da konkurišu i nadam se dobiju sredstva za realizaciju tih konkursa. Kao i prošle godine, znači sredstva su u iznosu 3,5 miliona dinara koje su planirane za sve projekte iz oblasti kulture. Da li postoje neki prioriteti? Naravno, prioriteti su za stvaraoce sa teritorije opštine Šid. Međutim, svi oni koji budu radili na projektima koji će opštinu Šid i kulturno delovanje na teritoriju opštine Šid razvijati, a nisu sa teritorije opštine Šid, takođe mogu da konkurišu.